Dobroveče, poštovani gledaoci. I ove srijede smo zajedno u Novom fokusu i drago mi je da je tako. I večeras smo aktuelni kako temama, tako i sagovornicima. Zadovoljstvo mi je što je večeras ponovo u studiju Fokusa ambasador Njemačke u Crnoj Gori Robert Weber. Drago mi je da ste ovdje, dobrodošli. Dobro večer. Hvala puno na pozivu. Drago mi je što sam ovdje. Da počnemo od onog što je najaktuelnije, to je summit inicijative Otvoreni Balkan koji je danas održan u Ohridu. Za početak da otklonimo možda dvije ključne dileme. Da li je ovdje riječ o alternativi članstva u Europsku uniju i da li se ova inicijativa na bilo koji način duplira, preklapa ili dodiruje s berlinskim procesom? Ja sam vidio da Crna Gora kao posmatrač učestvuje na tom samitu i da samit u Ohridu se dešava. Ja mislim da to nije moj zadatak da procjenjujem Otvoreni Balkan. Ja bih samo rekao nešto onome što mi već imamo. Već imamo berlinski proces koji je etabliran i za koji mnogo čega govori u prilog. On je inkluzivan, dakle obuhvata sve zemlje Zapadnog Balkana koje su na jednim stolom i ima jasan cilj da te države uvede u Evropsku uniju, a treće, također pod pokroviteljstvom je cijelog niza članica Evropske unije i Evropske komisije i berlinski proces, ako to uporedim, što se sa Otvorenim Balkanom. Tamo imamo kontroverznu debatu. To znači u pojedinačnim zemljama se različito gleda Zapadnog Balkana na to, a i u pojedinačnim zemljama čak različite partije imaju različita mišljenja o Otvorenom Balkanu. Međutim, što sam vidio, uvijek sve zemlje Zapadnog Balkana podržavaju berlinski proces i u okviru unutar političke debate tu ne postoji podijeljeno što se tiče učešće u berlinskom procesu. Dakle, berlinski proces ne dijeli, nego spaja. A šta je onda sa inicijativom Otvoreni Balkan? Da li je to alternativa Evropskoj uniji i da li je opravdana zabrinutost pojedinih da je Open Balkan, da tako kažem, svojevrstan paket aranžman u kojem bi Crna Gora morala da čeka ostale koji zaostaju u procesu evropskih integracija? Dakle, što se tiče same koncepcije Otvorenog Balkana i kako ideje treba da izgledaju, još uvijek to iščekujemo, ne znamo još uvijek sve. Međutim, ja bih to ovako formulisao. Crna Gora, država kao Crna Gora, njoj ne treba alternativa pristupanju Evropskoj uniji, nego je potrebno sve ono što je vodi u Evropsku uniju. Tako da, ja mislim da je to u stvari odlučujuća stvar. Ja ne vjerujem da Crna Gora se nalazi, može se nalaziti u nekoj čekaonici. I kada imate taj cilj da uđete u Evropsku uniju, onda se to realizuje na više nivoa, na nivou ekonomije, privrede, mladih, ekonomije, medija i sve su to različite facete berlinskog procesa. Crna Gora, često čujemo da je najozbiljniji kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, ali je u prethodnom periodu, da tako kažem, došlo do određenog zastoja. Šta treba da uradi Crna Gora, a šta administracija u Briselu, da bi se taj proces ubrzao? I dalje, naravno, važi za postep pristupanja princip regate. To znači ko je brži, ranije će pristupiti. Ko se uspori, naravno, za njega će to duže trajati. I te faze gdje imate slabljenje u reformama i manje korake, to gledamo kao neku pauzu gdje se ne dešava mnogo toga. Tako da mislim da je izuzetno dobro da u Crnoj Gori sada imamo jasnu većinu za
put u Europu i razumijevanje za to da to može funkcionisati samo ako provedete potrebne reforme. A potrebne reforme prije svega u oblastima poglavlja 23 i 24 i naravno mnogo drugih zadataka koji su povezani sa u stvari benchmarkcima pojedinačnih poglavlja. E naravno sad da završavamo, ukoliko bi završili te zadate obveze i dostigli određene standarde, znam da je nezahvalno govoriti o rokovima, ipak može li se okvirno govoriti o nekom periodu kada bi Crna Gora mogla da postane članica Evropske unije? Da, to je zaista veoma težak zadatak navesti konkretan datum. Ja sam nekada rekao, ono što se može reći jeste da pristupanje Crne Gore Evropskoj uniji nije nešto što će sljedeća generacija Crnogoraca doživjeti, nego ova generacija Crnogoraca će to doživjeti. I to je zadatak upravo ove generacija političara u Crnoj Gori. Oni moraju to riješiti, ne sljedeći. A koliko će to trajati u godinama, to ne možemo reći. A i nema smisla to reći. Jer vidjeli smo da Crna Gora je imala faze gdje je brže išla integracionim putem, a postojali su faze koje su sporije bile. I upravo od toga zavisi datum. Dakle, ne možemo prvo navesti datum i onda reći svejedno da li ste reforme sproveli ili ne, toga datuma će biti. Nego na osnovu zaista reformi i rezultata reformi. Malo prije ste kazali, ja ću također ponoviti da je pitanje oko članstva Crne Gore u Evropskoj uniji jedno od pitanja o kojem postoji nedvosmislena većina i, ako tako mogu da kažem, jedno od rijetkih pitanja oko kojeg postoji konsenzus. Premijer Abazović i ministri u novoj vladi ističu da je dinamiziranje evropskih integracija jedan od ključnih prioriteta i da to podrazumijeva efikasniju borbu s korupcijom i organizovanim kriminalom. Kako ocjenjujete početne poteze koji su napravljeni? Izabrali smo novog specijalnog tužioca, tu su i neka hapšenja dosta zvučnih imena. Da, ja mislim da se može prepoznati da postoje značajni koraci, da postoji velika spremnost da se te reforme i u tim teškim oblastima kao što je pravna država sprovode. To je ključna oblast u stvari kako biste i u svim ostalim poljima mogli da napredujete. Bitno je također i za inostrane investitore da se uspostavi pravna sigurnost u Crnoj Gori, ali također je bitno za politički sistem u Crnoj Gori, nezavisno pravosuđe, bez uticaja politike, jeste za svakog dobrog političara kao životno osiguranje. Zašto? Zato što to znači, kada dođe do smjene vlasti, neće biti političkih obračuna od strane pravosuđa, nego politički nezavisno pravosuđe ne zavisi i ne može se instrumentalizovati od političkih partija. Pomenula sam određena hapšenja i određene, tako reći, korake koji su preduzeti. Da li možemo govoriti, da li su to ti mjerljivi rezultati o kojima smo slušali prethodnih godina i da li je potrebno da ih bude još i u kom dijelu posebno? Naravno da ovi poznati slučajevi jesu signal da niko nije iznad zakona, to je izuzetno važno. A kada pogledamo borbu protiv korupcije i početak, korupciju morate u stvari sa dvije strane suzbijati. Naravno, od visoko kotiranog segmenta, to jest onih poznatih ličnosti, ali također i u svakodnevnom životu gdje se javlja korupcija. Upravo je to potrebno ljudima, ja mislim, jer upravo to utiče na svakodnevni život građana.
I tako da mislim da suzbijanje korupcije jeste veoma dugoročan proces. Dakle, ne vidite odmah brze rezultate, ali uprkos tome morate brzo započeti to. I to sa dvije strane korupcija se mora suzbijati. I šta onda u narednom periodu očekujete, s obzirom da znamo da reforma pravosuđa mora da bude zaokružena? Tu je izbor još čelnih ljudi u pravosuđu. Znamo da je potrebna većina, čak i dvotrećinska. Kako do nje doći? Da, naravno, do sada je to uvijek bio veliki problem, da upravo ta dvotrećinska većina nije bila dostižna, ali ja sam stekao utisak da ste prepoznali koliko nedostajeći kompromis u ovoj oblasti u stvari zaustavlja proces pristupanja Evropskoj uniji i da možete napredovati u drugim poglavljima samo ako ozbiljno pristupite ovim problemima. I upravo, koliko god to teško zvučalo, u stvari imenovanje sposobnih, nezavisnih pravnika na te pozicije, to je u stvari nešto što nije teško, ja mislim. Da dođete do tog kompromisa, da depolitizujete kako pravosuđe, tako i da napravite veliki, u stvari, korak ka Evropskoj uniji. Evo jednog također procesa koji smo uspješno završili. Mislimo o članstvu u NATO-u i sada smo saveznici u alijansi. 5 godina je od članstva Crne Gore u NATO savezu. Dijelite li mišljenja koja su se mogla čuti ovih dana da nijesmo članica alijanse, poprilično nam mogao da priprijeti i mogući ukrajinski scenario? Teško je sada to precizno reći, ali ja bih rekao da činjenica da je Crna Gora sada u ovoj situaciji članica NATO-a, u stvari jedan od najboljih osiguranja, obezbeđenja za Crnu Goru. I veoma nas raduje što imamo Crnu Goru kao partnera i mi mislimo također da je za Crnu Goru trenutno to veoma sigurna pozicija. Kako bi to izgledalo, kako biste se vi u Crnoj Gori sada osjećali da niste članica NATO-a ili da ste samo kandidat za članstvo u NATO-u, mislim, teško je to zamisliti trenutno, ali je dobro što je ova situacija trenutno kakva jest. U tom dijelu puno se komentariše ovih dana i odluka Crne Gore da ne dozvoli prelet aviona preko svoje teritorije u kojem bi bio šef ruske diplomatije na putu za Beograd. Vaš komentar. Ja mislim da je vaš ministar vanjskih poslova Ranko Krivokapić rekao sve o tome. To jest da je to bila mjera koja proizilazi iz obaveza vaših i to je bilo administrativno potrebna mjera. Ali mi također vidimo da Crna Gora upravo sada kao NATO članica, ali također i kao kandidat za Evropsku uniju, 100% prihvata zajedničke spoljno-bezbjednosne ciljeve Evropske unije i da je pouzdan partner. Mi uvijek, naravno, u centar stavljamo poglavlja 23 i 24, ali mislim da ruska agresija na Ukrajinu je također pokazala koliko je bitno da zemlje kandidati i u oblastima i u poglavljima o zajedničkoj odbranjenoj i vanjskoj politici 100% moraju pratiti vrijednosti Evropske unije. Da, to je negdje od prvog dana invazije Rusije na Ukrajinu. Crna Gora jasno i nedvosmisleno pokazala da osuđuje taj akt agresije i pridružuje se sankcijama i provodi ih u odnosu na to pitanje potpuno u skladu, kao što ste i kazali, sa potezima Evropske unije i NATO-a. E sad, kad smo već dotakli pitanje Ukrajine, šta očekivati u narednim potezima? Često je ovih dana bilo riječi o jedinstvu Evrope.
da li ga ima i da li u narednim potezima može to jedinstvo da se sačuva? Da, ja mislim da je tako. To je apsolutno potrebno da budemo jedinstveni. Naravno, mi u Evropskoj uniji ponekad imamo diskusije kako bismo našli rješenje i to je potpuno i razumljivo. Postoji imamo veliki broj članica, ali ja mislim da ruski napad na Ukrajinu jeste upravo Evropljane još više zbližio i pokazao je da samo ovako mi možemo ovu agresiju u stvari odvratiti od sebe. Samo tako možemo podržati Ukrajinu. I upravo se ono desilo što vjerovatno ruski predsjednik nije namjeravao. On je doprinio još većem zbližavanju Evropljana, još većoj želji da pristupe NATO nekih zemalja. I kako se cijela ova situacija, odnosno rat u Ukrajini, može odraziti na budućnost dalju i Evrope, a i ovog dijela Evrope, odnosno regiona Zapadnog Balkana? Najvažnije će biti da pazimo na to da taj rat ne dovodi do nestabilnosti na Balkanu. Naravno će uvijek postojati i snage spolja i unutra koje žele to nestabilnost regiona. Ogromna većina ljudi, ali i odgovornih političara, naravno to ne želi. Želi stabilnost i to je izuzetno bitno, ja mislim. Ali također je važno da uslijed sankcija koje treba da pogađaju naravno Rusiju, ali ponekad imaju efekte na nas, da mi ublažimo te posljedice za nas i za naše partnere. I upravo zbog toga se ja radujem da sada vidim da sve više njemačkih turista dolaze u Crnu Goru. Nažalost, to je jedna od posljedica rata da drugi ne mogu da dođu kod vas ili možda i ne žele. Sad još malo da vas zadržim oko tih implikacija koje rat na istoku Evrope ima i ukrajinska kriza i na ovaj region i na Evropu. I onda se dosta posljednjih mjeseci govori o članstvu po ubrzanoj proceduri Ukrajine i još nekih zemalja koje bi trebalo da budu u Evropskoj uniji, pa se spominje nova zajednica u vidu Evropske političke zajednice u kojoj bi bile i države Zapadnog Balkana, Moldavija, Ukrajina, Gruzije i još neke. Kakav je stav Njemačke po tom pitanju? Posebno u dijelu, ako ste i vi i brojni njemački zvaničnici isticali upravo ovo, da nema alternative i da je cilj da države Zapadnog Balkana treba da budu konkretno u Evropskoj uniji. Tu mogu odgovoriti sa onim što je naš saveznik kancelar u parlamentu prije nekoliko dana rekao, a to je sljedeće, da podrška za Ukrajinu i za proces pristupanja Ukrajine ne može nikako da ide na štetu Zapadnog Balkana. To ne bi bilo fair. Zemlje Zapadnog Balkana već dugo vremena se pripremaju za članstvo i to treba da se nagradi. To nikako ne smije da bude na štetu njih. To može samo zajedno da se riješi. To je jasna izjava našeg saveznog kancelara u vezi sa tom temom. Dakle, šta moguć proces pristupanja Ukrajine i kako može da utiče na članstvo zemalja Zapadnog Balkana? Nikako to ne smije da bude na štetu zemalja Zapadnog Balkana. Ja mislim da je to veoma važna stvar. Drugo pitanje koje ste spomenuli, a to je Evropska politička zajednica. To jeste predlog francuskog predsjednika koji je on dao skoro. Svakako treba diskutovati detaljnije o tome. Kako bi se Njemačka odredila prema tom pitanju? Mi intenzivno vodimo razgovore sa Francuskom i to i treba, tako.
Treba razmisliti o tome, na primjer, kako ta konstrukt koji je predsjednik Macron predložio da se iskoristi da zemlje koje su posebno napredovale u određenim oblastima, kao Crna Gora, na primjer, u zajedničkoj vanjskoj i odbrambenoj politici, kako možemo u procese odlučivanja ih više uključiti, kako one zemlje koje u određenim oblastima su naprednije, bolje, to jest bliže Evropskoj uniji, kako mogu da profitiraju, šta možemo da ih ponudimo tamo, ako još uvijek nisu članice, ali u određenim oblastima u stvari ispunjavaju kriterijume, a drugima ne. Znam ambasadore, ali onda opet dođe, sve neke dođu inicijative, te Otvoreni Balkan, te Evropske politička zajednica, a nikako taj negdje krajnji cilj, što je prevashodni cilj Crne Gore, to je članstvo u Evropskoj uniji. Jesu li to neke stramputice ili šta li su? Dakle, načelno, tokom prethodnih godina tu se zapravo ništa nije u suštini promijenilo. Dakle, postoji proces pristupanja koji ima određeni oblik u kome zemlje kandidati dobijaju određene standarde koje moraju ispuniti, pritom dobijaju podršku i pomoć članica, ali i nakon određenih reforma, sprovođenja reforma rezultata, zatvara se proces pregovora i kaže se država ispunjava kriterijume i to je buduća članica Evropske unije. Dakle, ta srž i ti ključni elementi se ne mijenjaju. Ovi ostali različiti formati u stvari treba da budu pomoć koja se generiše kandidatima. To je makar i namjera berlinskog procesa koji sam ja spomenuo, na primjer, ali na kraju reforme jesu ono što svaka zemlja kandidat mora da sprovode. Da, ali možda onda upravo te inicijative i treba posmatrati upravo takve kakve su predviđene u službi građana i za dobrobit građana. Pogotovo u tom ekonomskom dijelu. E sad, kad smo već kod ekonomije, vrlo je teška i neizvjesna situacija i sada, a predviđanja su isto tako mračna i za naredni period. Kako u tom dijelu se zaštititi i ekonomski i energetski, ako znamo kakva je situacija evo posljednjih mjeseci? Da. Tu je Crna Gora u dobroj poziciji da što se tiče isporuka gasa uopšte nije zavisna od Rusije, ali za druge zemlje regiona to jeste veoma bitna tema. Tu u stvari otpornost i upravo to odvajanje od jednostranog snabdijevanja jesu u stvari jedno od najbitnijih posljedica koje imamo iz ovog rata. Crna Gora tu, kao što rekoh, kao zemlja koja ima veliki potencijal da sopstveno izgrađuje energetske potencijale, posebno u vidu zelene energije, dakle energija bez CO2, mislim da sve nas očekuju rizici, ali i velike šanse, nove šanse. I upravo Crna Gora u Evropi koja će sve više imati potrebe za zelenom energijom može imati veoma važnu funkciju, zato što je zemlja i tekako u stanju da u perspektivi postane neto izvoznik zelene energije. I kad smo već i kod zelene energije, ali i kod ekonomije, možda da završimo ovaj razgovor upravo na taj način. Kako komentarišete ekonomske odnose dviju zemalja, Crne Gore i Njemačke? Da li će rasti njemačke investicije i broj turista? Da, počet ću sa ovim posljednjim. Kao što sam rekao, ja zaista sve više i više čujem njemačkog jezika ovdje na ulicama, posebno na primorju. I ja imam utisak da broj njemačkih turista zaista raste
korona kriza je skoro pa i prošla, da kažem, u stvari jeste prošla na taj način da možete da putujete, da želite da putujete. I tu je interesovanje Njemaca, posebno za crnogorskim primorjem, sve veće i veće, posebno aktivni odmor koji možete odlično da provedete ovdje u Crnoj Gori. Ja sam to često i radio sam ovdje. Dakle, to je na dobrom putu. A što se tiče i same aviokonekcije, dakle, vidim da sada je broj putnika na nivou prije COVID-a. Dakle, postoje mogućnost da Njemci dolete u Crnu Goru kao što su mogli prije COVID-a. A druga stvar, ja vidim da je počelo to sada i sa promjenama kod COVID-a, da što se tiče zavisnosti i isporuka iz Azije, upravo ta ranjivost je dovela do toga da su preduzeća počela drugačije da razmišljaju. Tokom prethodne dvije godine sam više delegacija investitora vidio u Crnoj Gori koji se interesuju za cjelokupni Balkan, ne samo naravno za Crnu Goru. I sada je zadatak Crne Gore da upravo sada od tih novih investicija koji ne ide u istočnu Aziju nego na Balkan, veliki dio za Crnu Goru privuku. I upravo će to biti izazov, a ja ću naravno isto pokušati da dam svoj doprinos, jer mislim da je to ono što zemlja, ali prije svega i ljudi ovdje trebaju, to su upravo investicije, radna mjesta, dobra radna mjesta i sigurna radna mjesta. E pa lijep kraj, optimističan. Poštovani ambasadore, hvala vam mnogo na učešću u Fokusu i spremnosti da mi uvijek izađete u susret i našim gledaocima uvijek date informaciju više o aktuelnim spoljnopolitičkim dešavanjima. Zaista to cijenim i još jednom vam mnogo zahvaljujem. Sve najbolje. Hvala vam puno, bilo mi je zadovoljstvo. Poštovani gledaoci, za vas je govorio ambasador Njemačke u Crnoj Gori Robert Weber. A mi ćemo sada da idemo do Beograda. Tamo bi trebalo da nas čeka Milan Krstić s Fakulteta političkih nauka. Također, Milane, mnogo mi je drago da se vidimo ponovo. Nadam se i našim gledaocima. Kako ste? Hvala najljepše, odlično. Hvala vam na pozivu. Uvijek, pogotovo kad imamo ovako dosta interesantna, nije da manjka tih aktuelnih tema i interesantnih, evo da nam kažete za početak ovo što je najaktuelnije, a to je regionalna inicijativa Otvoreni Balkan susret u Ohridu. Kako ste vi prokomentarisali, odnosno kako doživljavate ključne poruke zvaničnika, lidera Zapadnog Balkana? Mislim da su poruke veoma povoljne i da zapravo govore o iskrenoj nameri koja postoji kod većeg dela lidera u regionu, da se ovaj region ekonomski integriše i da ta ekonomska integracija bude jedan korak u pravcu i političkog prevazilaženja otvorenih problema koji postoje na Balkanu. U tom pogledu, naročito bih istakao važnost prisustva premijera Abazovića i činjenice da se on veoma pozitivno izrazio i o čitavom sastanku i da je iskazao optimizam u vezi sa daljim razvojem inicijative, zato što to pokazuje da je ova inicijativa prevazišla taj početni problem koji je postojao u vezi sa mogućnošću da se ona zaustavi samo na tri države. Kako sada stvari stoje, pristup Crne Gore može dati jedan novi zamah koji bi doveo do toga da čitav region bude deo Otvorenog Balkana, što mislim da je zaista u interesu građana u čitavom regionu. Upravo to su negdje i ključne poruke oko tog, te dobrobiti za sve i pomirenja, ta negdje ključna riječ je i light motiv da treba prošlost, da se ostavi prošlost istoričarima, da se okrenemo negdje budućnosti. Može li se sad u tom narednom periodu unaprijediti saradnja država regiona i posebno u ovom dijelu da apostrofiramo Srbiju i Crnu Goru? Evo, najavljen je i odlazak premijera krajem ovog mjeseca u zvaničnu posjetu u Beogradu.
Apsolutno. Ja mislim da i najbolji način za prevazilaženje svih problema koji postoje ne samo između Srbije i Crne Gore, nego uopšteno na Balkanu, jeste da se istorija ostavi istoričarima, odnosno da ni ne pokušavamo da dođemo do najmanjeg zajedničkog imenitelja oko stvari oko kojih očigledno nije moguće uvek doći. Postoje različite poglede i unutar jedne države, a nekmali između država. Imajući to u vidu, treba se fokusirati na praktične stvari. I ja mislim da je i najava susreta između lidera Srbije i Crne Gore zaista odličan korak u tom pravcu i ja se iskreno nadam da će se tako nešto desiti što pre, jer jednostavno povezanost građana Srbije i građana Crne Gore je na nivou na kakvom zaista mislim da retko gde postoji na svetu ta količina povezanosti. Ne govorim samo o rodbinskim, nego i o trgovinskim odnosima, o posetama, o usmerenosti građana jedne države na drugu i zaista je neprirodno da politički odnosi ne prate takvo realno stanje. Nažalost se u prethodnom periodu to dešavalo, kad kažem prethodnom periodu, boga mi od faktički kraja 90. i početka 2000. godine. Svakako je to u interesu obostranom, ajde tako da kažemo, ali recimo ono što vjerujem da će biti interesantno našim gledalcima da čuju od vas u dijelu Otvorenog Balkana. Vi znate da u Crnoj Gori je podijeljeno mišljenje o tome da li Crna Gora treba da bude članica jedne takve inicijative u dijelu razmišljanja da je to dupliranje sa Berlinskim procesom i da će nas biti sanje u takvoj inicijativi, tako da kaže, možda odvući od našeg krajnjeg cilja, to je članstvo u Evropskoj uniji. Da li vi na neki način doživljavate da je to alternativa procesu, odnosno budućem članstvu ovih država u Evropskoj uniji ili već nešto drugo, neka stramputica ili negdje je to prosto kakav je vaš utisak? Sa jedne strane razumem činjenicu da Crna Gora koja je najdalje otišla u pravcu evropskih integracija ima najviše skepse u pogledu toga da sada činjenica da se ona pridružuje jednoj formi regionalne ekonomske integracije sa državama koje su otišle manje u pravcu svojih integracija, odnosno u pregovorima o pristupanju, može da bude možda eventualno neki minus u pravcu evropskog puta, ali ja ne mislim da je tako. Dakle, ovo je forma koja predstavlja samo jedan produbljeniji vid ekonomske saradnje u odnosu na ono što je ranije postojalo kroz CEFTA. CEFTA je, podsjetiću, ne samo na Zapadnom Balkanu od 2006. nego i ranije 90. godina postojala u centralnoevropskoj sferi i sve one države iz centralne Evrope, države Višegradske grupe koje su kasnije postale države Evropske unije su prvo imale, dakle, taj sporazum o zajedničkoj trgovini i trenirale su se na neki način za ulazak u Evropsku uniju. Ovo je jedna produbljena vrsta, jedan napredniji trening po mom mišljenju i zaista nije u suprotnosti sa činjenicom da čitav region ima aspiracije i da Evropska unija u perspektivi želi da integriše čitav region, tako da ja to nikako ne bih doživeo kao konkurentski projekat. E sad, sa druge strane, što se tiče onoga što jeste konkurentski projekat, to je bila ta evropska, odnosno nemačka želja da kroz berlinski proces na jedan malo drugačiji institucionalni način uspostavi zajedničko tržište, ali de facto je ta inicijativa od leta prošle godine, prevashodno zbog ponašanja kosovskog lidera Kurtija, koji nije hteo da se ta saradnja izvrši u skladu sa dogovorom o regionalnom predstavljanju koje je 2012. godine postignut između Beograda i Prištine, odnosno nije hteo da pristane na zvezdicu nakon imena Kosovo, što je htela čak i Nemačka, odnosno što je Angela Merkel u tom trenutku smatrala da je u redu, jer je taj sporazum postignut 2012. između Beograda i Prištine. Zbog toga je zapravo propao u tom trenutku pokušaj da se od starta uz podršku Evropske unije napravi jedna takva platforma. Kada se to već desilo, očigledno je da Otvoreni Balkan ima veliku podršku i lidera u Beogradu, Skoplju i Tirani, ali i da ima veliku podršku Vašingtona i čini mi se sve manje oponenata u Briselu i u Berlinu u odnosu na period od pre godinu dana kada je postojala mnogo veća skepsa prema do tada malom Šengenu, od tada Otvorenom Balkanu. Kako vidite i budućnost uopšte država Zapadnog Balkana, ali sad u ovom dijelu u svjetlu rata koji se vodi na istoku Evrope i rata u Ukrajini konkretno? Kako sve to može da se odrazi i na prvenstveno Zapadni Balkan i uopšte na tu bezbjednostnu arhitekturu svijeta koja više nije ista? Sa jedne strane, naravno da bi nama u najboljem interesu bilo, kad kažem nama, mislim i Crnoj Gori i Srbiji, da imamo jako dobre odnose i sa Ruskom federacijom, a da u isto vreme što pre postanemo članice Evropske unije. Jednostavno, Crna Gora je imala veliki broj ruskih turista
i dalje ima veliki broj Rusa koji su vlasnici nekretnina. Srbija je sa druge strane u velikoj meri zavisna od ruskog gasa, ima i sporazum o slobodnoj trgovini sa Ruskom federacijom. Dakle, postoje tu ekonomski vrlo nesporive činjenice koje govore u prilog tome da naravno da nam nije u interesu da se Rusija izoluje od Evrope ili da se mi izolujemo od Rusije. Ali sa druge strane, naša realnost takva da je naš čitav region u potpunosti okrenut ka Evropskoj uniji. Recimo, Srbija ima oko 2/3 svoje trgovine vezane za spoljne trgovine vezane za Evropsku uniju, oko 80% za Evropsku uniju plus region, dakle takozvani CEFTA region, države u okruženju. Slična je situacija i sa Crnom Gorom. Jednostavno, tu smo gde jesmo. Ne možemo mi da se na neki način opiremo činjenici da, evo recimo, ruski ministar spoljnih poslova nije ni mogao fizički da dođe u Beograd zato što je okružen zemljama koje su ili članice Evropske unije ili su članice NATO i koje neće da mu dozvole prelet. Imajući to u vidu, dakle, mislim da jednostavno geopolitičke nužnosti diktiraju šta ovaj region mora da radi, a ovaj region, iako to može da ga košta glede odnosa sa Ruskom federacijom, koji bi bili u interesu da su najbolji, po mom mišljenju, i za Srbiju i za Crnu Goru, ipak mora jasno da se odredi u pravcu sleđenja evropske politike u ovom trenutku. Da, što smo se mi odredili kao članica NATO-a i samim tim smo iskazali naš stav i po tom pitanju je sad u tom dijelu Srbija se još čeka, pošto Srbija još nije uvela sankcije Rusiji. Da li očekujete da se to u skorije vrijeme desi i uopšte kako vidite, da li ovi posljednji potezi su, apropo onoga što pričate, a to je već sad jasna okrenutost i Srbije evropskim vrijednostima, odnosno težnji da slijedi tu politiku? Srbija je sa jedne strane kroz podršku Ujedinjenim nacijama i još nekim forumima jasno stavila do znanja još proletos da doživljava akciju Rusije u Ukrajini kao agresiju, ali nije išla u pravcu uvođenja konkretnih sankcionih mera. Srbija malo balansira iz više razloga. Jedan od razloga je da se čekao dogovor u vezi sa cenom gasa, s obzirom da je istekao višegodišnji ugovor i da je trebalo postići novi, a da je Srbija, kao što sam rekao, gasno zavisna, ali nije to jedini faktor. Veliki faktor je javno mnjenje. Srbija je imala izbore na ovo proleće. Javno mnjenje u Srbiji je generalno proruski orijentisano, možda i manje zbog tradicionalno proruskog sentimenta, a više zbog anti-NATO sentimenta, zbog trauma iz 99. i 2008. jednostranog proglašenja nezavisnosti Kosova. Sve to mora da se uzme u obzir kada se prave velike odluke i veliki zaokret, i ja verujem da to i političke elite u Beogradu i znaju, i da zbog toga sada pokušavaju sve više da produže, da dobiju što duži grace period, ali mislim da će na koncu ipak doneti odluke koje će nedvosmisleno ukazati da je Srbija na strani na kojoj mora da bude, kao što sam rekao, iz više razloga, a to je evropska strana, odnosno Evropska unija. Da li će to biti u formi uvođenja momentalno svih sankcija u nekom skorijem periodu Ruskoj federaciji, to ne verujem. Ali verujem da će biti, da će se pronaći način, tu ima nekoliko opcija o kojima sad možemo samo da spekulišemo, ali ima nekoliko opcija od nekog postepenog uvođenja. Koje su najrealnije? Pa ima nekoliko opcija od postepenog uvođenja sankcija koje bi se odnosile samo na Donbas, primjera radi, i samo na određene tajkune, ne na političare, gde bi se pokušalo sa balansiranjem, dakle, da se ne gurne potpuno prst u oko Rusiji. Priča se i o mogućoj nacionalizaciji NIS-a u slučaju velike krize sa dobavljanjem naftnih derivata, što bi zapravo verovatno pogodilo Rusiju u Srbiji mnogo više nego bilo koja druga mera Evropske unije kojoj bi se Srbija pridružila, ali u tom slučaju bez uvođenja zvaničnih sankcija po drugim osnovama Ruskoj federaciji, gde bi se to možda opravdalo potrebama za energetskom stabilnošću Srbije. Postoje i treće opcije o nekakvoj eventualno indirektnoj podršci Ukrajini, ali sve su to neke opcije koje podrazumevaju ipak postepeni pristup. Dakle, ne verujem da će doći do radikalne promene politike Srbije i momentalnog usklađivanja sa svim merama koje Evropska unija ima prema Rusiji. Ali, Milane, da li je to opet neko zavlačenje? Ne da kažem zavlačenje, ali opet to što mnogi pripisuju sjedenje na dvije stolice. Ili uvodite sankcije ili ne uvodite. Mislite li da će eventualni takav odgovor Srbije da naiđe na da od ove druge strane, od međunarodnih evropskih zvaničnika i svjetskih? U ovom trenutku mi deluje da bi odgovor koji bi podrazumevao nekakav korak u napred bio dovoljan, kao što je proletos bio dovoljan korak u napred činjenica da se Srbija uskladila sa političkim rezolucijama koje nisu uvodile sankcije. Dakle, mislim da je u ovom trenutku to dovoljno. Dugoročno,
Srbija ako želi da postane članica Evropske unije, naravno će dugoročno morati da se usklade sa svim merama koje su na snazi. To je dakle nekadašnje pregovaračko poglavlje 31. Dakle, sada je u okviru ove nove metodologije, u okviru tog političkog klastera. Dakle, jednostavno Srbija će morati da se uskladi sa svim merama, ali je pitanje vremena i pitanje tajminga nešto što čini veoma bitan aspekt politike i spoljne politike. Mislim da u ovom trenutku bi, imajući u vidu početnu poziciju Srbije, tako nešto moglo da bude dovoljno. Dakle, ovo što je trenutno, ne verujem da će biti dovoljno dugoročno, da se ne uvedu nikakve dodatne mere, to je srednjoročno, ali bi na neki srednji rok moglo da bude dovoljno da se uvedu neke mere, da se usvoji neki postepeni pristup, a onda dugoročno, kažem, dugoročno moraju naravno sve mere da se uvedu, ali to do trenutka faktički dok ne postanete članica Evropske unije, odnosno dok ste bankrot pred vratima Evropske unije. Da li se ti potezi od Srbije očekuju sad u skorije periodu ili će se čekati izbor nove vlade? Kada očekujete da se izabere nova vlada? Evo, i u fokusu sam podijelila te glavne tako da kažem, informacije iz govora, odnosno prilikom imenovanja, odnosno dobijanja drugog mandata predsjednika Vučića. E sad, kakvu spoljnu politiku očekujete da će voditi Srbija u narednom periodu? Moramo prvo da vidimo kakav će biti sastav te nove vlade. Sam sastav te nove vlade će nam ukazati kako će spoljnu politiku Srbija voditi. Ko će biti premijer, po vašem mišljenju, koji ima najviše šanse? A znate kako, o tome objektivno odlučuje jedan čovjek u Srbiji. Ja stvarno ne mogu da nagađam, zato što i prošli put se govorilo da će biti Siniša Mali, pa se govorilo da će biti gradonačelnik Novog Sada Vučević, pa je na kraju ostala Ana Brnabić. Tako da zaista ne bih izlazio sa takvim prognozama, to bi bilo više igra na sreću nego neka ozbiljna analitika. Ali sa druge strane, mnogo je bitnije zapravo toga ko će biti premijer, jeste da li će neki ministri ostati u vladi koji se trenutno posmatraju kao naklonjeni jednoj strani. Recimo, ministar odbrane Vulin. Da li će on ostati u vladi? Da li će ostati ministarka Zorana Mihajlović? Ministar Vulin se posmatra kao proruski, ministarka Mihajlović kao prozapadni akter. Da li će SPS ostati u vladi? Koji, iako imao prorusku kampanju, onda je krenuo u blažu retoriku i sada nekako pokušava da igra na kartu svog proevropskog zvaničnog opredeljenja. Da li će možda u novoj vladi biti i stranka Slobode i pravde Dragana Đilasa, koja je sada već nedvosmisleno na pravcu prozapadne politike. Tokom kampanje su izbjegavali da se izjašnjavaju oko sankcija, ali sada deluje da šalju vrlo jasne poruke s tim u vezi. Možda bi baš to i bilo nešto što bi moglo da odgovara SNS-u i predsjedniku Vučiću, da se napravi takva jedna koalicija i možda da se ti resori koji su uslovno rečeno pipavi u ovakvoj situaciji, poput spoljne politike, dodale baš stranci Slobode i pravde, pa da se eventualno odgovornost pred javnim mnjenjem za uvođenje sankcija i prenese na ovu opciju. Dakle, vidjet ćemo od samog sastava vlade i kakva će politika biti. To će nam biti prvi ozbiljni indikator, ali s obzirom da ne očekujem da vlada bude formirana pre jeseni, pre oktobra meseca, mislim da je još uvek rano za neke ozbiljne analize s tim u vezi. Hoće se samim tim čekati jesen za ovu odluku i ovih nekoliko ključnih odluka koje se očekuje Srbija ili će se čekati nova vlada? Mislim da će se čekati nova vlada ako bude nekih odluka o sankcijama, ali ne isključuje mogućnost da se neke odluke donesu, primjera radi ako bude naftna kriza, kriza sa dobavljanjem nafte, nešto u vezi sa NIS-om bi moglo da se dogodi i tokom leta. Ima tu različitih faktora. Sa jedne strane, naravno, u interesu je predsjednika Vučića i aktuelne odlazeće premijerke Brnabić da se pozivaju na to da tehnička vlada ne bi trebalo da donosi velike političke odluke, da je ova vlada u tehničkom mandatu, nego da se čeka nova koja će imati legitimitet. Imajući u vidu ono što sam malo pre rekao, da bi možda SNS želeo da podeli odgovornost i bio spreman na kompromis sa Đilasovom partijom s tim u vezi, onda je logično da će čekati jesen. Sa druge strane, neki međukoraci bi možda mogli da se naprave i nekad krajem jula, početkom avgusta. Bile su neke situacije u Srbiji u kojima su neki važni koraci pravljeni baš u ovom periodu kada su ljudi na godišnjim odmorima, kada se nekako potencijal za narodno nezadovoljstvo smanji. Recimo, hapšenje Radovana Karadžića 2008. godine, iako je bilo tada i nasilnih protesta, ali opet nekako je delovalo da je to krajem jula bilo kontrolisanije nego što bi bilo na jesen ili na proleće da se desilo ranije. Tako da, vrlo je moguće dakle, da bude nekih međukoraka, ali za neku jasniju odluku ipak mislim da ćemo čekati jesen. Milane, mnogo vam hvala što ste govorili za gledaoce Fokusa. Biće prilike da ovaj razgovor nastavimo. Sve najbolje. Hvala vam na pozivu.
Milan Krstić s Fakulteta političkih nauka u Beogradu govorio za vas također poštovani gledaoci, a mi iz Beograda idemo do Vašingtona. Naime, o regionu je bilo riječi upravo i u Vašingtonu. Više detalja čućemo od naše Milene Đurđić, novinarke Glasa Amerike, koja nam se javlja direktno baš iz Vašingtona. Milena, kazala sam region, konkretno je bilo riječi o otkazanoj posjeti Lavrova Srbiji. Šta se kaže u reakcijama? Pa da, Isidora, osnovna poruka zvaničnog Vašingtona je da Srbija treba da uskladi svoju spoljnu i bezbjednosnu politiku sa evropskom i da smanji zavisnost od ruskog gasa i da će Sjedinjene Države biti partner u tome. Naravno, ocjenjeno je i da je suverena odluka Makedonije, Crne Gore i Bugarske da zabrane prelet aviona ruskog šefa diplomatije Sergeja Lavrova. Paul McCarthy iz Međunarodnog republikanskog instituta s kojim smo razgovarali o otkazanoj posjeti ruskog šefa diplomatije i o posljedicama odbijanja Beograda da primijeni sankcije Evropske unije, ocijenio je za Glas Amerike da Srbija zbog rata u Ukrajini mora hitno da odluči gdje želi da bude, a da brzu odluku očekuju i Sjedinjene Države, pa čujmo što je kazao tim povodom. Mislim da Washington gubi strpljenje i to nije samo usredsređeno na sankcije, već i na dijalog Srbije sa Kosovom koji je duboko zamrznut. Predsjedniku Srbije će biti sve teže da sedi na dve stolice, kao što se često govori u tom preterano upotrebljenom klišeu, ali mislim da je prikladan. Biće teško to dugoročno raditi. Da li to znači potpuni i trajni raskid sa Rusijom? Ne, mislim da će verovatno doći vreme kada će odnosi između Rusije i Srbije biti manje opterećeni krvlju koja se upravo proliva u Ukrajini. Narod u Srbiji će odlučiti kakvu orijentaciju želi. Međutim, u sred ovog rata mislim da Srbija zaista ima samo jedan izbor, a to je da se prikloni Briselu i Zapadu. Kao što je pokazao ovaj incident sa avionom Lavrova, Srbija je okružena državama koje postaju sve prozapadnije. Gotovo je neodrživo zauzimati tu poziciju kada imate takvu situaciju na terenu. Milena, zahvaljujem na učešću u Fokusu i novim informacijama. Ima li još nešto? Ne, samo sam htjela da dodam da McCarthy očekuje da će Rusija pokušati da dodatno zakomplikuje situaciju i da će i bez poziva Srbije htjeti da bude uključena u razgovore gdje god se oni vodili. Tako je, nadovezalo nam se na prethodnu priču, tako da smo imali, mislim, zaokruženu jednu priču. Hvala svakako na uključenju u Fokus. Do narednog gledanja, lijep pozdrav. Pozdrav za gledaoce Fokusa iz Vašingtona. Zahvaljujem i vama, poštovani gledaoci, na pažnji i povjerenju. Do iduće srijede, lijep pozdrav. Ostanite uz programe Televizije Crne Gore. Doviđenja, prijatno.